Dragan Divac bio je jedan od omiljenih nastavnika u osnovnoj školi Dositej Obradović u Omoljici. Pre nekoliko godina preminuo je i u znak sećanja na njega u školi su organizovali različite sportske aktivnosti. Tradicionalno imamo okupljanje u fiskulturnoj sali gde se svi podsjetimo kroz mali recital i priče o suštini života, onako kako to kratko ide, deca imaju jednu lekciju o životu, a i oni sami to osmišljavaju. Posle toga imamo utakmicu u košarci, jer je nastavnik Dragan bio i dobar košarkaš i trener u godišnjoj košarci. Igraju nastavnici protiv dece, a zajedno sa Orijentiring savezom Srbije smo organizovali ovo zanimljivo takmičenje u tematskom orijentiringu. Takmičenje u orijentiringu organizovano je uz pomoć Orijentiring saveza Srbije i kluba OSA iz Pančeva. Prema nekim podacima, ovaj sport je treće popularnosti u svetu. Pored fizičke sposobnosti, od učesnika zahteva i da dosta misle kada rešavaju zadatke po zadatim tačkama. Orijentiring je jedan od sportova koji je u korelaciji sa mnogo nastavnih predmeta u osnovnoj školi, kao što su istorija, geografija, fizičko vaspitanje i tako da orijentiring kroz bavljanje sportom, orijentiringom deca imaju fizičke aktivnosti i naravno intelektualne aktivnosti, kao što smo sada napravili tematski orijentiring o različitim kontrolama, imaju pitanje iz različitih predmeta. Deca jako lepo prihvataju orijentiring, zato što je to nešto novo, a ne iziskuje velika materijalna sredstva za razliku od ostalih sportova. Znači, treninzi se ne plaćaju, znači, jedino je dobra volja, dobre patike, kompas i čip i to je to. Osnovna škola Dositej Obradović iz Omoljice je sportski kolektiv, kaže Vladimir Ristić. U školi deca imaju priliku da se pod nadzorom stručnjaka bave karateom, rvanjem, sportovima sa loptom, atletikom. To su stvari koje su jako lepu poruku povratno smo dobili od roditelja, a deca nam osvajaju iz tog nekog sistematskog rada i lepe nagrade na takmičenjima. A ono što mi želimo je da kompletno ovo naše sportsko dvorište, kako ga mi zovemo, od samog izlaska dece iz školske zgrade, oni počinju da se aktiviraju, da se bave sportom, pretvorimo u centar školskog sporta Dragan Divac. U obeležavanju sećanja na Dragana Divca učestvovali su svi učenici od 1. do 8. razreda. U školi očekuju da će ovo biti tradicionalna manifestacija koja će pokazati da u Omoljici ima dobrih sportista.